Međunarodni turnir u šahu Pirot 2020 okupio je 10 takmičara iz Srbije, Bugarske, Rusije i Makedonije. Petorica mladih igrača konkurišu za osvajanje norme za titulu internacionalnog majstora. Turnir za sada protiče u najboljem redu, veoma smo zadovoljni, borbenost je na visokom nivou. Imamo 10 takmičara, od toga petorica su članovi našeg kluba, petorica su članovi drugih klubova. Imamo strance na turniru, imamo dva igrača iz Bugarske, jednog igrača iz Ruske federacije, jednog iz Makedonije, ostali su predstavnici naše federacije. Interesantno je da na turniru čak petorica mladih igrača konkurišu za osvajanje norme za titulu internacionalnog majstora, uz naša dva piroćanca Srbislava Minčića i Bobana Nikolića. To je dakle sedmorica igrača mogu da dođu do norme za titulu internacionalnog majstora. Turnir se igra po Bergerovom sistemu, svako sa svakim, a odigraće se 9 kola po 2 kola dnevno. Igra se bez publike, ali ljubitelji šaha u direktnom prenosu mogu da prate sve partije na sajtu Chessbomb. Učesnici su zadovoljni organizacijom turnira. I bez obzira na jedan dosta zgusnut raspored i veliki broj partije koje treba odigrati u samo 5-6 dana, ja se nadam da će do kraja se zadržati ovakav tempo i da će ljubitelji šaha koji ovo prati preko interneta, dakle vidite ove table su povezane tako da u realnom vremenu se partije mogu da vide na sajtu Chessbomb i da će i oni koji dođu ovde, pošto u prethodnoj onoj prostoriji ispred, može da se gleda na monitoru kako igraju igrači, da će biti zadovoljni ono što se ovde dešava. I kad sam dobio poziv da učestvujem na ovom turniru, bilo mi izuzetno zadovoljstvo i pre svega čast da pomognem ovim ljudima ovde koji pokušavaju da nešto naprave u našu šahu u vremenima kada nema mnogo šahovskih dešavanja, pogotovo sad za vreme ove opake bolesti, i svakako je velika stvar što su ovo što je uspjelo da se organizujemo. Međunarodni turnir Pirot 2020 završava se u sredu.